Zašto tvrdi da bi istina o Blajburgu uništila mit o Jugoslaviji? Što je nagnalo Mačeka da se povuče i Paveliću prepusti vlast u NDH? Kako su izgledali dramatični trenuci u svibnju 1945. godine i zašto su ustaške vlasti bile potpuno nepripremljene za povlačenje? Jesu li Tito i Churchill i prije Blajburga postigli dogovor da se ustaše, domobrani i hrvatski civili izruče partizanima? Te je li istina da je Pavelić u kardinalu Stepincu vidio opasnost, a da je Tito predlagao osnivanje Hrvatske katoličke crkve? O tim, ali i drugim pitanjima iz Domovinskog rata vezanim za rad Haškog suda. Za Kompas radio televizije Herceg Bosne govori povjesničar profesor dr. Josip Jurčević. Urednik i voditelj Kompasa je Miroslav Vasija.